Noćna zlatna argan krema, namijenjena noćnoj njezi, zdrave i suhe kože, kao i kože sa borama. Poštovani gledaoci, pratite Dnevnik, izdvajamo ove priče. BH političari zauzeti preuranjenom predizbornom kampanjom nemaju vremena za državu niti kritiku. U jeku preuranjene predizborne kampanje Savez za promjene postao Savez za pobjedu. Zahtjev Milorada Dodika da se u Narodnoj skupštini Republike Srpske raspravlja o Srebrenici obična predizborna provokacija. Ranku Debevecu, predsjedniku suda BiH i Jadranki Lokmić-Misirač, a potpredsjednici VSTV-a upućene prijetnje smrću. Poljoprivrednici iz sela Donje i Gornje Krajince do imanja na drugoj strani obale uz merdevine pa preko nedovršenog mosta. Zastoj u reformama, izostanak rezultata u borbi protiv korupcije, rano započeta izborna kampanja samo su neki od niza kritika koje BH liderima konstantno upućuju evropski izvjestioci. Slično je i sa novom rezolucijom o Bosni i Hercegovini koju razmatra Evropski parlament, koju je pripremio Kristijan Dan-Preda. Nažalost, aktualnoj vlasti nije u interesu slušati kritike, ocjena je struke, posebno uzimajući u obzir da je izborna godina i da su pažnja i trud usmjereni na druga pitanja. U nacrtu nove rezolucije Evropskog parlamenta o Bosni i Hercegovini ništa što već ranije nije rečeno. Naša zemlja stabilno klizi u sve dublju krizu. Kristijan Dan-Preda, autor rezolucije, u svom dokumentu direktan i jasan. BH političari krivi su za neuspjehe Bosne i Hercegovine na njenom evropskom putu. Nastojao sam nebrojeno puta ohrabriti vaše zvaničnike da budu ambiciozni i da prihvate potrebne reforme i da sa lakoćom odgovore na upitnik. Nisam uspio. Stalna odgađanja provođenja reformi i odgovaranja na upitnik opet su me razočarala. Mi smo uradili sve što možemo. Više od ovoga Brisel ne može napraviti. I sada je samo do vaših političara. Ili će se uozbiljiti ili ne. Jasno je kao dan da nikome od političkih elita u našoj zemlji nije u interesu slušati kritičke poruke, ocjena je struke. Činjenica da mi u apsolutno svakom pogledu, jeli bilo koji kriterij da uzmete, smo uvijek na zaleđu svega. Dakle, da se radi jedno od propasti politike u Bosni i Hercegovini, evo preko dvodecenijske politike koja nas zaista vodi samo prema dnu. Naša zemlja ne zaostaje samo za evropskim zemljama. Evidentan je zaostatak i za zemljama u regionu. Kada je riječ o Bosni i Hercegovini, pred Evropskim parlamentom i u ranijim izvještajima istaknuti su isti problemi, no čini se da predstavnici vlasti u ovom trenutku imaju važnija posla. I dalje imamo nepoštivanje odluka Evropskog suda, izmjene Ustava Bosne i Hercegovine, izmjene izbornog zakona, grad Mostar, pravosuđe, korupcija, procesuiranje dijela korupcije. Jednostavno nekako mi zaostajemo na tom putu i ne radimo baš puno ništa, a s obzirom, kažem, da je opet izborna godina, ne možemo ni očekivati neke detaljnije pomake. Moglo bi se reći da izborna kampanja u našoj zemlji nikada ne prestaje, stava je Mačkić, te dodaje da je podizanje nacionalnih tenzija postala uobičajena praksa aktuelne vlasti. Jednostavno ne radimo baš puno na tome, nekako smo u statusu quo i nekako, evo, skoro smo imali, znači nikako ne možemo da se dogovorimo kada je u pitanju Dom naroda, izmjene izbornog zakona, nekako smo mi stalno se vrtimo u istom, a nikakvih pomaka ne pravimo. Ukoliko se i desi da Bosna i Hercegovina napravi korak naprijed, slijede dva unazad, stava su bolji poznavaoci prilika, a optimističniji nisu ni građani. Navikli su na trenutnu agoniju, te ulasku u Evropsku uniju i ne poklanjaju preveliku pažnju. Da Bog da, ne vjerujem, dugo nećemo. S ovom ovakvim vlasti i radom ovih naših velikana slabo. Mi nismo za toga, mi smo narod, ne možemo neke osnovne stvari da odradimo, da se dogovorimo, da idemo negdje dalje. Dok su na vlasti ovi kako jesu, to nema od toga ništa.
Od nadležnih institucija očekuje se brže odgovaranje na dodatnih 600 pitanja Evropske komisije, ali se skreće pažnja i na činjenicu da vlasti u našoj zemlji nisu provele krucijalnu odluku Evropskog suda za ljudska prava kada je riječ o presudi Sejdić-Finci. Prema svemu sudeći, evropski dužnosnici su, za razliku od biranih BH zvaničnika, svjesni trenutnog stanja i problema u koji sve dublje tone Bosna i Hercegovina. U jeku preuranjene predizborne kampanje, ali i pretjeranog optimizma, Savez za promjene danas je promijenio ime u Savez za pobjedu. Kako su kazali, u narednih 78 dana lideri opozicionih stranaka iz RS-a nastupat će zajedno. Istakli su kako je CIK sve njihove liste ovjerio, ali i da su sigurni u pobjedu. Savez za promjene od danas je Savez za pobjedu. Tim nazivom jasno poručuju da su uvjereni u svoju izbornu pobjedu. Kandidat ovog Saveza za predsjedničku funkciju u Republici Srpskoj, Vukota Govedarica, istakao je da želi da svaki dan bude dan pobjede Republike Srpske. Već uveliko razmišljaju o formiranju vlade, a lideru NDP-a Draganu Čaviću prepustit će ili premijersko mjesto ili mjesto predsjednika Narodne skupštine. Treba nam vlada Republike Srpske koja će se baviti poreskim rasterećenjima i rasterećenjima rada. Treba nam vlada Republike Srpske koja će, kao što sam rekao, svaki dan stvoriti ambijent u kome ćemo pobjeđivati za Republiku Srpsku, jer građani Republike Srpske to zaslužuju. Kandidat Saveza za pobjedu za srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, Mladen Ivanić, smatra da imaju bolju izbornu kombinaciju od njihovih političkih protivnika. On je naveo da iza sadašnje vlasti stoje još samo oni koji imaju veliki interes ili su ucijenjeni. Oni su dugo, predugo i ljudi moraju biti svjesni činjenice da će sve ostati isto kad bi oni pobjedili. Na svu sreću neće, uvjeren sam da ćemo pobjediti i donijeti novo, drugačije i bolje Republici Srpskoj. Ubijeđeni smo u veliku pobjedu koalicije okupljene oko Saveza za pobjedu i svjesni činjenice da ćemo u narednih nešto više od 2 mjeseca snagom naših argumenata doći do svakog čovjeka u Republici Srpskoj i pokazati da narod Republike Srpske zaslužuje pobjednički ambijent koji nude i koji iza kojeg stoje naši zajednički kandidati. Predsjednik NDP-a Dragan Čavić istakao je da je njegova stranka na izbornoj listi SDS-a za parlamentarnu skupštinu BiH, a da će za Narodnu skupštinu nastupiti uz Naprednu Srpsku, Naprednu stranku i Partiju Sloboda. Vjerujemo da pred nama dolazi vrijeme u kome će se jasno pokazati lice svih političkih aktera u Republici Srpskoj i očekujemo da će prije svega kampanja koja predstoji biti u okvirima potreba Republike Srpske, demokratska, bez podmetanja sa kvalifikacijama koje proizlaze iz realnog života, a ne iz imaginacije. Iz Saveza za pobjedu napominju da će i ove godine njihovi politički protivnici pokušati napraviti izbornu krađu, ali da će nastojati to da spriječe. Jedan od koraka je, kako su rekli, zaključak parlamenta Bosne i Hercegovine koji definiše nadzor nad štampanjem glasačkih listića. Zahtjev Milorada Dodika da se u Narodnoj skupštini Republike Srpske održi posebna sjednica o izvještaju komisije o događajima u i oko Srebrenice u periodu od 10. do 19. jula 1995. godine obična je predizborna provokacija. Ocijenio je ovo danas zastupnik NDP-a u Narodnoj skupštini RS-a Dragan Čavić, ističući kako to nije tema za entitetski parlament. Nameće se i pitanje, ističe on, zbog čega je baš sada odlučeno da se raspravlja o Srebrenici, a ne ranije. Dakle, u proteklih 14 godina od kako je izvještaj podnijela komisija koja je imenovala vlada Dragana Mikerevića i njoj je podnijela izvještaj, u tih proteklih 14 godina je bilo je dovoljno vremena da ova vlada izvrši reviziju tog izvještaja i eventualno formira novu komisiju, utvrdi novo činjenično stanje i završi cijeli posao. Ovako imam utisak da se ovo može vrlo lako ubaciti u kolosijek izbornih konfrontacija, a mislim da Republici Srpskoj u ovim okolnostima najmanje trebaju konfrontacije, posebno po ovako osjetljivoj temi. Mi nemamo ništa protiv da se o ovakvim temama raspravlja, ali pravo istinu o tome šta je u stvari prava namjera predlagača, znaćemo sutra na kolegijumu i na kolegijumu ćemo imati odgovarajuće stave. Na kraju krajeva, da se podsjetim, mi smo izdali saopštenje i smatramo da nije bilo potrebe da se saziva sjednica Narodne skupštine na ovu temu.
Zbog sumnje da su utajom poreza i brojnim zloupotrebama oštetili budžet manjeg BH entiteta za skoro 2 miliona maraka, Poreska uprava RS-a podnijela je za pola godine 15 izvještaja nadležnim tužilaštvima. Riječ je o manje poznatim firmama koje posluju širom Republike Srpske. Dok su se kontrolisali veliki privrednici, mali su iskoristili priliku i prevarili sistem. Njihova prevara budžetu RS-a nanijela je štetu od 1,8 miliona maraka. Od 15 firmi protiv kojih je Poreska uprava podnijela isto toliko izvještaja, samo neke su javnosti poznate. Najviše izvještaja, tačnije 8, podneseno je zbog sumnje da su odgovorna lica u preduzećima utajila poreze i doprinose u iznosu od 1.436.000 maraka štete po budžet RS-a. Izvještaji su u tom periodu podneseni prije svega zbog utaje poreza i doprinosa, ali i zloupotrebe ovlaštenja u privredi, falsifikovanja isprava, zloupotreba lažnog stečaja, ali i krivičnog dijela oštećenja tuđih prava. Poreska uprava podnijela je i 3 izvještaja protiv 4 odgovorna lica u 3 preduzeća zbog sumnje na zloupotrebu ovlaštenja u privredi. Ukupna šteta na ovaj način iznosi 216.000 maraka. Jedan izvještaj podnesen je i zbog zloupotrebe lažnog stečaja u 2 preduzeća iz Banja Luke i to su Komerc i Sarex. Iz udruženja ekonomista SWOT ističu da se svašta radi kako bi se izbjeglo plaćanje poreza. Time ističu ne samo da štete državnom budžetu, već se stvara i nelojalna konkurencija. Oni koji izbjegavaju plaćanje svojih obaveza su konkurencija, odnosno nelojalna konkurencija onima koji redovno izmiruju obaveze i kojima iz tog razloga veći trošak poslovanja. Samim tim što izbjegavaju plaćanje poreza, oni svoje robe i usluge mogu nuditi pod nižim cijenama i onda su konkurencija onim kojima su uredni i koji pošteno rade svoj posao. Prvi problem je, tvrdi struka, što postoje određene rupe u zakonu, drugi što nema dovoljno inspektora koji bi kontrolisali kompletno tržište. Dešava se ističu da upravo one firme koje nisu toliko interesantne inspektorima prave najveću štetu po budžete. Posebno tu govorimo o firmama koje na prvi pogled nisu pretjerano interesantne Poreskoj upravi u smislu onog prometa godišnje koje oni prometuju. Poreska uprava se uglavnom bazira na veća preduzeća i uglavnom tu vrši učestalije kontrole u odnosu na ta mala preduzeća, gdje je onda samim tim i veća mogućnost za nekakve mahinacije, malverzacije. Treba napomenuti i da je zbog krivičnog dijela falsifikovanja isprava podnesen izvještaj protiv odgovornog lica u banjalučkom preduzeću Esperanza Company, a zbog oštećenja tuđih prava protiv odgovornih u preduzeću Dezosanit, također iz Banja Luke. Ranku Debevecu, predsjedniku suda Bosne i Hercegovine, i Jadranki Lokmić-Misirača, potpredsjednici Visokog sudskog i tužilačkog vijeća BiH, jučer su upućene prijetnje smrću. Povodom navedenih prijetnji koje je uputila za sad nepoznata osoba, obavješteni su nadležni policijski organi koji obavljaju operativne i druge radnje predviđene zakonom kako bi se otkrio počinilac ovog krivičnog dijela i rasvijetlile okolnosti slučaja. Visokosudsko i tužilačko vijeće Bosne i Hercegovine oštro osuđuje svaki način pritiska na nezavisnost pravosuđa, a posebno prijetnje vezane za ugrožavanje sigurnosti i života nosilaca pravosudnih funkcija koje su u posljednje vrijeme učestale, te poziva nadležne institucije da čim prije otkriju počinioca. Sud Bosne i Hercegovine će u četvrtak 26. jula izreći nepravosnažnu presudu Radetu Vlasenku, Dragi Končaru i Milanu Krupljaninu, optuženima za zločine počinjene na području Prijedora 1992. godine. Oni se kao bivši pripadnici Vojske Republike Srpske terete za učešće u progonu civilnog stanovništva na području Kozarca i okolnih mjesta u općini Prijedor. Na teret im se stavljaju ubistva 8 osoba, među kojima su i žrtve starije životne dobi. Na današnji dan 1993. godine na Sarajevo je ispaljeno 3777 granata, što je svojevrsni rekord. Granate su napravile ogromnu štetu. Ubijani su ljudi, rušeni civilni, kulturni i vjerski objekti, pa čak i bolnice. Podsjetimo, za vrijeme opsade Sarajeva na grad je prosječno padalo 329 granata dnevno. Tokom četverogodišnje opsade glavnog grada u brdima oko Sarajeva bilo je stacionirano 120 minobacača,
jača i 250 tenkova JNA koji su poslije dospjeli u ruke Vojske Republike Srpske. Cilj im je bio mučenje glađu i demoralizacija stanovništva na najokrutnije načine. Tokom te opsade ubijeno je 11.541 osoba, među njima i 1.601 dijete. Opsada Sarajeva, jedna od najdužih u historiji modernog ratovanja, trajala je 1.425 dana. Da bi došli do svog imanja, odnosno njiva, poljoprivrednici leskovačkih sela Donje i Gornje Krajince penju se i silaze merdevinama. Prizor krajnje neobičan. Most postoji. Masivan sa betonskim stubovima koji je izgrađen iznad rijeke, međutim do njega ni od njega nikakav put ne postoji. Slijedi priča. Gradnja betonskog mosta između leskovačkih sela Donje i Gornje Krajinice, koji treba da poveže poljoprivrednike sa njihovim njivama, započeta je prije 15 godina, ali je ubrzo potom zaustavljena, pa tako prilaza mostu nema ni sa jedne strane. Na pješačke staze ljudi se penju direktno sa livade uz stare drvene merdevine visoke 7 metara. Tu svakodnevno prelaze svi koji imaju neko imanje, kako kažu, s one strane Južne Morave. Kad je mala voda, gazimo pešice, traktori preko vodu. Inače, prelaz drugi nemamo. Tamo je put propao što imao, ne može da se prođe i to je. Inače, nema kuća koja nema, tamo imanje s one strane. Sigurno 300 hektara tamo ima koja se obrađuje zemlja, ali ne može da se prođe. Ja imam farmu tamo, džabe go imam. Kad sam moram tu u selo da čuvam ovce, dosađujem. Preko mosta uz napor i rizik Jovica Tošić, njegova porodica i drugi mještani idu pješice. Nose hranu, vodu i sitan alat, ali ne mogu i težu mehanizaciju. Ja svakog dana po 5 puta prelazim most da pomažem mojima. Nije me strah kad prelazim, ali neki put se i merdevina polomi pa da ne padnem. Odgovora na pitanje kada će izgradnja mosta i pristupnih saobraćajnica biti nastavljena u leskovačkom javnom preduzeću Urbanizam i izgradnja nema. Tamo kažu da su Republička direkcija za puteve i općina Leskovac 2002. godine potpisale protokol kojim je bilo definisano da Republika učestvuje sa 85% vrijednosti investicije, a da preostalih 15% plati općina Leskovac. Stalo se sa svim tim stvarima, sa tom izgradnjom, iako je bio potpisan i ugovor sa izvođačem, kažem sve u skladu sa ovim protokolom pre toga i sa ugovorom. Tadašnja Republička direkcija je preuzela obavezu ne samo da plaća ovih 85%, nego da izradi glavni projekat na osnovu kog bi se izvodili radovi, i to projekat sa tehničkom kontrolom, također da vrši stručni nadzor i da iz svojih sredstava finansira izgradnju sa 85%. Sudeći prema Nikolićevom objašnjenju, mještani bi na ovaj most mogli čekati još dugo. Mi nemamo nijedan sad zahtev mesne zajednice da to toliko prioritetno jeste. Postoje ljudi koji imaju potrebe i oni se obraćaju, ali na kraju u gradu Leskovcu se dosta gradi i, kažem, postoje prioriteti koje mi moramo da isfinansiramo i da završimo, a ovako nešto bez učešća države izdvojiti 65 miliona stvarno nije malo. Nakon brojnih protesta tokom protekle decenije, nezadovoljstvo ovom situacijom mještani su iskazali i natpisom na samom mostu: dokle da čekamo, ovako Srbija pomaže razvoj sela i poljoprivrede. Nastavljen je verbalni trgovinski rat između Kine i SAD-a. Američki predsjednik Donald Trump ponavlja da je spreman intenzivirati trgovinski rat nametanjem carina na sav uvoz iz te zemlje u vrijednosti od 500 milijardi dolara. Sa druge strane, iz Kine upozoravaju na haos, a i pojedini evropski zvaničnici ne kriju mogućnost da je takvo nešto zapravo stvarnost. Ranije ovog mjeseca SAD je nametnuo carine na uvoz iz Kine u vrijednosti od 34 milijarde dolara. Kina je zauzvrat uvela carine na uvoz američkih proizvoda u istoj vrijednosti. Trump ipak želi da kinesko vođstvo poduzme mjere kojima bi se smanjio američki manjak u robnoj razmjeni sa Kinom, koji doseže 375 milijardi dolara. Trgovina bi trebala biti uravnotežena i recipročna, što znači da će prodati više robe u Kinu. Pozivam Peking da otvori svoje tržište. Nametanje tarife od strane predsjednika Trumpa na sav kineski uvoz je stvarna mogućnost ako Kina ne promijeni svoje trgovinske prakse.
Iz Kine pak upozoravaju na narušavanje svjetskog poretka i haos. Sjedinjene Američke Države su sada najveća razorna lopta za svjetsku stabilnost i sigurnost. Kao snaga broj 1 u današnjem svijetu, SAD bi trebale barem razmišljati o svojoj odgovornosti prije donošenja bilo kakvih odluka. Od njih se očekuje da promoviraju red, a ne haos. Osim Kine i Evropska unija je na udaru tarifa, a Francuska je ranije kritikovala Washington zbog stavljanja poreza na njezin uvoz. Sada već poručuju da je trgovinski rat stvarnost i da Evropska unija ne može pregovarati o sporazumu o slobodnoj trgovini sa Amerikom dok Washington ne povuče svoje carine na čelik i aluminij. Svjetska trgovina ne može se zasnivati na zakonu džungle, a jednostrano povećanje carina je upravo to. Zakon džungle i pogodnosti ne mogu biti budućnost odnosa u globalnoj trgovini. Zakon džungle će samo stvoriti gubitnike, oslabiti rast i ugroziti najslabije države uz katastrofalne političke posljedice. Istovremeno, dok traju tenzije na relaciji Kina-SAD na polju carina, postoji i zabrinutost zbog pokušaja Kine da dođe do poslovnih tajni i detalja o visokotehnološkim istraživanjima koje se sprovode u SAD-u, a uz to kineska vojska se širi i modernizuje, dok se SAD i druge zemlje žale da Kina gradi vojne ispostave na ostrvima u Južnom Kineskom moru. Iranski predsjednik Hasan Rohani uputio je oštro upozorenje predsjedniku SAD-a Donaldu Trumpu i pozvao ga da se drži nuklearnog sporazuma sa Teheranom ili će biti suočen sa teškim posljedicama. On je naveo da Amerika treba da zna da je mir sa Iranom majka svakog mira, a da bi rat sa tom zemljom bio majka svih ratova. Iran se suočava sa sve jačim pritiskom SAD-a i novim sankcijama nakon odluke Trumpa da povuče Washington iz nuklearnog sporazuma sa Teheranom. Iran je jasno stavio do znanja kako želi da održi sporazum u životu, ali uz uslov da ostalih 5 velikih sila koje su dio sporazuma mogu garantovati da Iran neće dospjeti u ekonomsku izolaciju i pod sankcije koje su SAD ponovno počele da uvode Iranu. Iranski predsjednik prijeti kontramjerama i zatvaranju strateškog ormuskog prolaza koji kontroliše zaliv i kroz koji prolazi oko 30% svjetske nafte koja se prevozi morskim putem. Ne igrajte se sa lavovim repom, samo možete zažaliti zbog toga. Amerika treba da zna da je mir sa Iranom majka cijelog mira i da je rat sa Teheranom majka svih ratova. Američki zvaničnici izjavili su da je Trumpova administracija pokrenula ofanzivu govora i komunikacije putem interneta za posticanje nemira i vršenja pritiska na Iran da odustane od svog nuklearnog programa i prekine sa podrškom militantnim grupacijama. Vi objavite rat i zatim govorite o volji da podržavate iranski narod. Niste u poziciji da potičete iranski narod protiv iranske sigurnosti i interesa. Iranski vrhovni vođa Ayatollah Ali Hamnei je ranije izjavio da bi bila očigledna greška pregovarati sa SAD-om zato što je nemoguće osloniti se na Washington i dodao da podržava prijedlog o blokiranju izvoza nafte za zalivske zemlje ukoliko dođe do ukidanja izvoza nafte Irana. U sklopu studentskog pohoda u Istanbul, koji se organizira već 7. godinu, iz Sarajeva je prema gradu na Bosforu krenulo nekoliko autobusa sa studentima. Studenti iz Bosne i Hercegovine provest će 6 dana u Istanbulu. Imaće priliku poznati se i obnoviti znanje o kulturnim znamenitostima grada, koji je dugo vremena bio kolijevka nekoliko civilizacija. Inače, studentski pohodi su pokret koji je prerastao u omladinsku organizaciju koja promovira kulturna i prirodna bogatstva Bosne i Hercegovine, ali organizira i pohode van zemlje. Oko 1800 studenata iz svih gradova Bosne i Hercegovine krenulo je danas put Istanbula. Samo iz Sarajeva krenuo je 31 autobus, a ove godine na pohodu Istanbul odlaze studenti iz Bihaća, Tuzle, Zenice, Kaknja, Visokog, Banja Luke i Mostara. U kolonama krećemo da bi izbjegli malo gužve i na putu i na granicama. Tako da evo došlo do pola puta što se tiče polaska, ima još ovoliko autobusa. Organizatori očekuju da pohod prođe u najboljem redu, sigurnost je, kako kažu, na nivou, a očekuju i dobru zabavu. Inače, studentski pohodi su pokret koji je prerastao u omladinsku organizaciju. Promovišemo kulturna prirodna bogatstva, prije svega Bosne i Hercegovine, posjećujemo jezera, posjećujemo planine, druge gradove, a isto tako evo, u par navrata godišnje organizujemo i pohode van granica Bosne i Hercegovine. Istanbul je svakako najpopularniji. U narednom periodu u planu je i pohod na Prokoško jezero i planinu, ali i grad Bihać. Studenti ističu kako tokom pohoda očekuju dobru zabavu, sklapanje novih prijateljstava i poznanstava, ali i učenje o gradu na Bosforu, njegovom kulturnom nasljeđu i prirodnim bogatstvima.
Pred kraj dnevnika i informacija da je reprezentacija Bosne i Hercegovine u sljedećoj odbojci osvojila srebro na svjetskom prvenstvu. Naime, BH reprezentativci su poraženi u finalu svjetskog prvenstva od Irana rezultatom 3-0 u setovima. U susretu koji se igrao u Hagu, Bosna i Hercegovina je imala šansu doći do četvrtog zlata na svjetskim prvenstvima, ali ih je u tome zaustavio ipak prejaki Iran. Podsjetimo, Bosna i Hercegovina osim 3 titule prvaka svijeta ima 9 titula prvaka Europe, 2 zlata na paraolimpijskim igrama, a zbirno ukupno 20 medalja, 14 zlatnih, 4 srebrene i 2 bronze na velikim turnirima u ovom sportu. Toliko u dnevniku, slijede i ostale sportske aktuelnosti, a potom i vremenska prognoza. Ugodno večer.